Dobroveče, ja sam Nina Milanković. Informativnu emisiju Kroz grad počinjemo o događajima koji su obeležili dan. Uoči Svetskog dana vode, nadležni podsjećaju na značaj KfW projekta koji ima za cilj poboljšanje kvaliteta vode u jezerima Palić i Ludaš. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika oglasila prodaju preostale imovine IMK 29. novembar u malim pijacama i zemljišta po početnoj ceni od 59 miliona dinara. Rezultati istraživanja o filantropiji pokazali da su čak 66% stanovnika iz Srbije i petina iz dijaspore u poslednjih godinu dana učinili dobro za zajednicu. Osnovna škola Ivan Goran Kovačić proslavila dan škole. Svega 5% otpadnih voda u Srbiji se prečišćava, dok vodosnabdevanje ima 81% stanovništva. Podaci su sa kojima dočekujemo još jedan svetski dan voda. Kakva je situacija u našem gradu, kakvu vodu pijemo, kakav je kvalitet vode koja se prečišćava i šta se radi na poboljšanju vode u jezerima Palić i Ludaš? Poglavlje 27, koje se odnosi na zaštitu životne sredine, smatra se najskupljim i najkompleksnijim. Procenjuje se da će Srbiji u oblasti voda biti potrebno čak 6 milijardi evra da bi dostigla standarde Evropske unije. Ipak, kada bi Srbija danas ušla u Evropsku uniju, Subotica bi u pogledu voda ispunjavala značajan deo uslova iz tog poglavlja, budući da spada u mali procenat gradova koji otpadnu vodu prečišćavaju, a pijaću prerađuju. Međutim, potrebno je još oko 190 miliona evra da bi slika bila potpuna. Subotički vodovod za investicije i infrastrukturu godišnje raspolaže sa oko 600.000 evra. Što znači da bi mu trebalo 316 godina da ove probleme reši bez tuđih sredstava. U tom svetlu treba da cenimo dosadašnji doprinos građana kroz uredno plaćanje iskorišćenih komunalnih usluga, traganje i pronalaženje dodatnih sredstava za investiranje zajedničkih usluga, zajedničkih snagama sa gradom Subotica i pokrajinom, kao i donacijska sredstva kao što su sredstva vlade Nemačke i KfW banke. Uoči Svetskog dana voda, nadležni još jednom predstavljaju projekat KfW banke, koji ima za cilj očuvanje biodiverziteta i poboljšanje kvaliteta vode u jezerima Palić i Ludaš. Mera je nekoliko: izgradnja kanalizacione mreže u naselju Palić i crpne stanice, poboljšanje rada prečistača, uspostavljanje zaštitnog pojasa oko jezera, kao i izlov ribe. Tri su mere već u toku, dok se za prečista čeka izveštaj nezavisnog stručnjaka. Proširenje kanalizacione mreže na naselja Palić, biomanipulacija i izgradnja zaštitnog pojasa. To su tri mere koje su dobile zeleno svetlo od strane KfW banke i našeg ministarstva i one su krenule, znači, u implementaciju. Tender za kanalizaciju je raspisan, biomanipulacija počinje, angažovani su stručnjaci koji će vršiti biomanipulaciju i stručni konsultant ima zadatak da kreira projekat zaštitnog pojasa i da izradi projektnu tehničku dokumentaciju za izgradnju pešačko-biciklističke staze. Sljedeće nedelje počinje selektivni izlov, nemačka ekipa koja je radio i prethodno periodu već selektivni izlov, probni selektivni izlov, će doći i oni će raditi sa ovom firmom koji će biti angažovan sa strane KfW-a za dodatne tehničke poslove i oni će na četvrtom sektoru početi selektivni izlov, kao što sam rekao, to će se raditi sa vrškama i izlovljena riba će biti selektirana, znači sve autohtone vrste će biti vraćene u vodi. Projekat koji ima za cilj čistija jezera vredan je 6,5 miliona evra i u potpunosti ga finansira Nemačka razvojna banka. Zvanično je počeo 10. septembra 2018. godine i prema ugovoru trebalo bi da traje 36 meseci. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika oglasila je prodaju industrije mesa i konzervi 29. novembar iz Subotice, a početna cena je 59 miliona dinara, objavio je Tanjug. Imovina ove firme u stečaju obuhvata više objekata u malim pijacama, kao i 58 hektara zemljišta na kojem 29. novembar ima pravo korišćenja.
Depozit za učešće u ovoj prodaji je 23,6 miliona dinara, a javno nadmetanje zakazano je za 15. maj. Prodaja 29. novembra na tenderu je oglašavana 3 puta, a poslednji tender u aprilu 2008. godine proglašen je uspešnim. Kupac tada nije obezbedio bankarsku garanciju, pa je ugovor raskinut u junu iste godine. U maju 2009. godine fabrika je otišla u stečaj, a prva prodaja iz stečaja oglašena je u novembru 2010. godine, koja je kao i dve sledeće bila neuspešna. Posle toga se prešlo na prodaju imovine, a kako nije prihvaćena ponuda za prodaju najvažnije celine preduzeća, oglašavane su prodaje po delovima, podsjeća Beta. Koalicija za dobročinstvo predstavila je rezultate istraživanja o stavovima javnog mnjenja, o filantropiji u Srbiji, kao i istraživanja o davanjima iz dijaspore, a bilo je reči i o ulozi medija u promociji filantropije u našem društvu. Podaci pokazuju da je 66% stanovnika Srbije i petina ljudi iz dijaspore u posljednjih 12 meseci učinila nešto za opšte dobro u Srbiji. I jedni i drugi najviše doniraju za zdravstvo, smanjenje siromaštva i obrazovanje. Dobročinstvo nije samo pitanje urgentne pomoći u situacijama kada su životi ugroženi, već je to pitanje dugoročnog razvoja i suočavanja sa velikim problemima sa kojima se društvo susreće, objašnjava menadžer komunikacija Catalyst Balkans. Ne samo pitanje da li ste nekome donirali nekom beskućniku i pomogli neko da se prehrani, već je pitanje zaista dugoročnih velikih problema, kao što je, na primjer, bolnica koju je Nurdor izgradio u Nišu. Dakle, to su građani kompanije donirali i sami izgradili čitavu bolnicu, tako da moć zajednice je ogromna ako se usmeri na pravi način. Organizacija koja se bavi filantropijom Catalyst Balkan sprovela je istraživanje o tome šta građani misle o dobročinstvu i o tome kakva je realna slika dobročinstva u Srbiji. Rezultati pokazuju da se percepcija građana i stanje na terenu zapravo u potpunosti razlikuju, objašnjava Miloš Janković. Građani prvenstveno vide kao glavne dobročinitelje istaknute pojedince, dok međutim kada pogledate stvarno stanje na terenu, istaknuti pojedinci najmanje učestvuju u doniranju za opšte dobro. Sa druge strane, građani ne vide uopšte kompanije da učestvuju u radu za opšte dobro, a istina je sasvim drugačija. Istraživanje je obuhvatilo 83 zemlje dijaspore sa oko 5000 ljudi i preko 1000 stanovnika Srbije. Donatori iz dijaspore zameraju često komplikovane procedure, kada moraju mnogo vremena da provedu za kompjuterom da bi donirali, a ograničenje za njih predstavlja i kada fondacije nemaju ogranke u inostranstvu. Transparentnost je također bitna stavka za dijasporu. Dijaspora je rekla na ono da treba da radimo na poreskim olakšicama kako bi oni bili motivisani da doniraju više i također da im se mediji više obraćaju, s obzirom da oni nemaju dovoljne informacije o tome šta se dešava u Srbiji, tako da je to upravo i naš zadatak danas da porazgovaramo na koji način možemo direktno da se obratimo dijaspori. I ono što bi dijaspora takođe volala jeste da mediji ovde više izveštavaju o humanitarnim skupovima koji su masovni i koje dijaspora često organizuje. Gerontološki centar ima dobru saradnju sa Fondacijom Ana i Vlade Divac, a ovaj trenutak kada se obeležava 20 godina od početka bombardovanja je dobar moment da se podsjetimo šta je to filantropija, zaključuje Nenad Ivanišević, koji dodaje da je dobročinstvo u Gerontološkom centru izuzetno vidljivo. Stari ljudi imaju u sebi usađenu filantropiju. Ja mislim da je ovaj projekat veoma važan da bismo tu filantropiju, odnosno taj osjećaj za dobročinstvo ili čovjekoljublje preneli na mlađe generacije, kojima to sigurno jeste urođeno, pošto oni žive na ovim prostorima, a dobro je poznato da ljudi na ovim prostorima odlično razumeju druge ljude, a mislim da ovakvi projekti mogu doprinijeti da se još bolje razvojemo. Navedena istraživanja realizovana su u okviru projekta za unapređenje okvira za davanje, koji finansira Američka agencija za međunarodni razvoj, a sprovodi Koalicija za dobročinstvo. Cilj projekta je razvoj multisektorskih partnerstava i filantropske infrastrukture, unapređenje zakonodavnog okvira i promocije dobročinstva i razvoj kulture davanja u Srbiji.
Osnovna škola Ivan Goran Kovačić svečanom priredbom obeležila je dan škole i tom prilikom uručila zahvalnice i nagrade najboljim učenicima koji su ostvarili zapažene rezultate na takmičenjima za školsku 2017-2018. Godinu. Dan kada je rođen hrvatski i jugoslovenski pesnik i eseista Ivan Goran Kovačić, nekadašnja osnovna škola u prvom kvartu u centru grada koja je osnovana davne 1892. godine, a koja danas nosi ime ovog slavnog književnika, izabrala je da slavi kao svoj dan. Svečanoj proslavi prethodile su razne aktivnosti koje su učenici i nastavnici organizovali u okviru manifestacije pod nazivom Goranovo proleće. Mi smo slavlje, prolećno slavlje počeli 1. marta kada smo pravili festival Karneval proleće i to je bio ujedno i uvod u sve aktivnosti koje smo realizovali u martu. Družili smo se, imali maskembal, družili sa budućim prvacima i pripremali izložbu. Možete da vidite u školi produkte sa kreativne sekcije koju vodi nastavnica Ksenija Nađ, a danas i izvedbu naših učenika. Na svečanosti povodom obeležavanja Dana škole učenici viših i nižih razreda na srpskom i mađarskom jeziku kroz glumu, pesmu i recitacije predstavili su prisutnima neke od dva nastavnih aktivnosti koje đacima ova škola nudi. Tradicionalno su uručene i zahvalnice i nagrade najboljim školarcima koji su ostvarili zapažene rezultate na opštinskim i republičkim takmičenjima u toku prošle školske godine. Naši učenici učestvuju zaista na mnogim takmičenjima iz srpskog jezika, matematike, geografije, biologije, fizike i tako dalje, da ne nabrajam sve, i osvajaju zaista i mnoge nagrade, što je rezultat ne samo talenta, nego i napornog rada koji stoji iza svega toga. Ponos škole Ivan Goran Kovačić su i đaci poput Nađe Šećerov, učenice 6. razreda, koja je nakon dobrog plasmana na školskom nadmetanju učestvovala i na nedavno održanom gradskom takmičenju recitatora. Išla sam još pre na takmičenje, nisam ništa osvajala, ali ove godine sam osvojila prvo mesto i prošla sam dalje na gradsko i tako. Najbitnije je da volite pesmu i da nekako, kako bi to rekla, osjećate, da znate šta recitujete i da je naučite, naravno, i da se potrudite najviše. Osnovnu školu Ivan Goran Kovačić trenutno pohađa oko 450 učenika, sa čijim radom su se zainteresovani mogli bolje upoznati i kroz četvrtu radionicu u okviru otvorenih dana škole, kada je roditeljima i budućim đacima kroz zabavne aktivnosti omogućeno da se upoznaju sa radom, programom i obrazovnim kadrom. U novoj meteorološkoj stanici na Paliću, koja se nalazi na obali Omladinskog jezera, obezbeđeni su svi neophodni uslovi za rad, čime je održan dugogodišnji kvalitet i kontinuitet rada, poručuju iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda uoči Svetskog dana meteorologije. Meteorološke stanice poseduju precizne meteorološke instrumente za redovno osmatranje atmosfere, čijim proučavanjem i prognoziranjem vremena se bavi nauka meteorologija. Tokom bombardovanja stara meteorološka stanica na Paliću, koja se nalazila sa desne strane Kanjiškog puta, je uništena, a zamenjuje je kontejner u kome radnici provode narednih 16 godina rada. Na osnovu sporazuma grada, Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije i preduzeća Park Palić, nova meteorološka stanica izgrađena je 2011. godine na susednom placu nadomak Krvavog jezera, a upotrebi je od 2017. godine. 2009. godine vlada Republike Srbije i grad Subotica potpisuju sporazum o zameni parcela, u kom kontekstu je grad Subotica preuzeo da izgradi novu meteorološku stanicu na lokaciji na kojoj se mi sad nalazimo. Ovaj novi objekat je sasvim lepo uređen, stvoreni su svi uslovi za rad. Meteorološka stanica na Paliću na površini od 60 kvadratnih metara ima tri sobe, barometarsku prostoriju, meteorološki krug u kome su smešteni instrumenti, a pored klasičnih instrumenata od 2008. godine poseduje i elektronske senzore. Jedna od prednosti ove stanice je, prema rečima Gorana Mihajlovića, pomoćnika direktora Republičkog hidrometeorološkog zavoda, prisustvo profesionalnih osmatrača koji vrše precizna 24-časovna merenja i osmatranja, što je osnov za kvalitetnu vremensku prognozu. Možemo reći da je to, s obzirom da je nov objekat, možemo reći da je uz nekoliko koje je hidrometeorološki zavod uspeo da
da kažemo, obnovi poslednjih godina. To je jedna od nekoliko novih stanica što se tiče objekta i u tom smislu svakako su uslovi dobri. Pored meteoroloških merenja imamo i meteorološka osmatranja, a to je upravo oni elementi koji ne mogu da se izmere instrumentom i zašto je neophodno iskustvo meteorološkog osmatrača, čoveka obučenog, da prepozna i vrstu i rod oblaka, da proceni vidljivost, da proceni bazu oblaka. Merenja na Paliću započela su davne 1936. godine, a u novoizgrađenoj meteorološkoj stanici, koja je jedna od 28 stanica meteorološkog osmatračkog sistema Republičkog hidrometeorološkog zavoda, ukupno radi 5 profesionalnih osmatrača. Svetski dan meteorologije obeležava se u znak sećanja na 23. mart 1950. godine, kada je na snagu stupila Konvencija o Svetskoj meteorološkoj organizaciji. Tokom vikenda očekuje nas sunčano, toplo vreme bez vetra sa najvišom dnevnom temperaturom do 22 stepena, kažu meteorolozi. Nacionalna služba za zapošljavanje je danas preko poštanske štedionice počela isplatu redovne novčane naknade nezaposlenim licima za februar, dok će se privremena novčana naknada za isti mesec licima koje žive na i izvan autonomne pokrajine Kosova i Metohija isplaćivati sutra. U ponedeljak 25. marta počinje prolećna akcija odvoženja kabastog otpada iz domaćinstva. Prva dva dana akcije kontejneri će biti postavljeni u Čantaviru na uglu ulice Maršala Tita i Železničkog trga, na uglu Kanjiškog puta i JNA, na uglu Bolmanske i Atila Jožefa, na uglu Topolskog puta i Jedinstva, kao i na uglu Srbobranskog puta i Maršala Tita. Zbog radova na elektroenergetskim objektima u ponedeljak od 8.45 do 10.45 struje neće biti ulicama Branislava Nušića od Vladimira Nazora do Đure Đakovića, desna strana Korzoa, od Vladimira Nazora do Đure Đakovića, mali pasaž između Branislava Nušića i Korzoa, leva strana Vladimira Nazora i hotel Patria, od 9.15 do 13.15 u ulicama Banja Lučka Palićka, Avnojska Cvetna, Jug Bogdana, Đevđeliska, broj 30 i 43, Balaža Viraga, broj 5, 6, 7, 8, Segedinski put, broj 88A, Bokeljska između Ljube Šercera i Avnojske, Ljube Šercera između Bokeljske i Đevđeliske, Samoborska između Vuka Mandušića i Srednje, Edvarda Rusijana između Vuka Mandušića i Ljube Šercera i između Šandora Livke i Avnojske, Bele Bartoka između Vuka Mandušića i Ljube Šercera i brojevi 53, 54, 55 Vuka Mandušića između Bele Bartoka i Samoborske u okolini, a od 11.15 do 12.15 u Kiš Ernea između Arpadove i Milutina Uskokovića, Antuna Vrančića, učiteljska broj 11 i 13, Timočka od Arpadove do kraja Alberta Sent Đerđija, Arpadova i Majšanski put, brojevi 95, 125 i 84. Od 12.45 do 13.45 u ulicama Kiraška, brojevi 65 i partizanskih baza, Heroja Pinkija broj 99, 101, 103 i 110, Baštovanska broj 68, partizanskih baza broj 128 i 130 u okolini. A od 8 do 14 časova zbog urezivanja rastinja struje neće biti u ulicama i delovima ulice Bose Milićević, Zmajovina, Vatroslava Lisinskog, Đure Đakovića, Matije Korvina, Celovečka, Majšanski put u okolini, a od 10 do 11 časova u Heroja Pinkija između broja 18 i Zetske. Sledi vremenska prognoza. Prvog dana vikenda biće pretežno sunčano i toplije vreme nego danas. Duvaće slab severoistočni vetar. Pritisak će biti iznad normale. Minimalna temperatura 5 stepenija, maksimalna oko 18 stepeni. Relativno povoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih i osetljivih osoba. Ipak se pridržavajte saveta lekara, uzimanje redovne terapije i umerene fizičke aktivnosti koje se svima savetuje. Podsjetimo se vesti dana.
Uoči Svetskog dana vode nadležni podsjećaju na značaj KFV projekta koji ima za cilj poboljšanje kvaliteta vode u jezerima Palić i Ludaš. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika oglasila prodaju preostale imovine IMK 29. novembar u malim pijacama i zemljišta po početnoj ceni od 59 miliona dinara. Rezultati istraživanja o filantropiji pokazali da su čak 66% stanovnika iz Srbije i petina iz dijaspore u poslednjih godinu dana učinili dobro za zajednicu. Osnovna škola Ivan Goran Kovačić proslavila dan škole. Bila je ovo šetnja kroz grad. Prijatno veče uz program televizije Subotica.